Šesti savjet, braćo, moje dragi, cijenje i sestre, u ovim teškim vremenima jeste to što vidimo da je na svakom koraku čovjeku dostupno da čini grijehe. Vjernik treba da bude pažljiv, treba da zna da grijesi nose negativnosti kako za pojedinca, kako za društvo u kojem živi, tako i za one koji ga okružuju. Allahov sunnet i Allahovi zakoni su takvi da onog momenta kada ljudi se odaju grijesima mogu biti iskušani razno raznim iskušenjima kao vid kazne i kao vid upozorenja. Nekada je zemljotres upozorenje, nekada su poplave upozorenje, nekada su gromovi upozorenja, nekada su bolešćuge iskušenja i tako dalje. Pa insan treba da zna da ono što je Allah zabranio, zabranio je iz milosti prema nama. Onog momenta kada se mi okrenemo od gospodara i počnemo činiti ono što je on zabranio, zbog nas zabranio, onda treba da očekujemo i dunjalučke kazne i iskušenja, a da ne govorimo o ahiretskim kaznama i iskušenjima. Allah poslanik kaže u vjerodostojnom hadisu, kada čovjek uradi grije, na njegovo srce se stavi jedna crna tačka. Pa ako se on pokaje, taj grijeh se ispolira. A ako se ne pokaje, grijeh po grijeh, dok njegovo srce ne pocrni, kella bel, rane ala kulubihim, mekanu jeksibun, ono što su radili, prekrilo je srca njihova. Pa insan treba da zna da grijesi kada čovjek i čini kontinuirano, prekriju njegovo srce i to srce više nema života. Kao senzor kada pregori. U početku ideš u rikverc, on ti javlja, ideš, pazi, blizu. Tako srce, kada je živo, kada je jak, iman, ono reaguje, kaže, o insanu, pazi, grije, upropastit će te. I grije, srce pocrni. Čovjek radi grije, srce ne reaguje. Mrtvo srce. Zato je došlo u vjerodostojnom hadisu da Allahov poslanik kaže kada je u pitanju grije, kada je u pitanju nešto što ne znaš, istefti kalbek. Upitaj svoje srce. Ako je tvoje srce živo, ako je jak iman, ono će ti odgovoriti. Kazat će ti, o Allahov robe, ne čini. Bi li ti volio da tebe neko prevari? Bi li ti volio da neko tebe ukrade? Bi li ti volio i tako? Ne bi. To je jako srce. Imana puno, koji reaguje na grijehe, ne čini taj grijeh, Allah će te kazniti, Allah te vidi i tako dalje. Mrtvo srce ne reagira. Zato je došlo u vjerodostojnim hadisima da Allah poslanik kaže da nije životinja. Allah ne bi spustio kišu na zemlji zbog ljudskih grijeha. Allah poslanik kaže u vjerodostojnom hadisu kada je crni kamen, hađarul esved, spušten iz dženneta na dunjaluk, on je bio bijel. Kao mlijeko, ali je pocrnio od grijeha ljudi. Kamen, ja rob, pocrnio kamen zbog grijeha koji ljudi čine na planeti. Pa se insan treba čuvati i paziti grijeha, kako ne bi uzrokovali da pocrne njegovo srce. A kada pocrne ljudsko srce, ono više ne prihvata istinu, savjet, kritiku, radi grijehe bez ikakve intervencije.